Čečenski lider Ramzan Kadirov, komentarišući situaciju u Rusiji, izjavio je da pobuna mora biti ugušena. Podržavam svaku reč predsjednika Vladimira Putina, rekao je on. Ako je za to potrebno preduzeti oštre mere, mi smo spremni, poručio je Kadirov povodom pokušaja oružane pobune grupe Wagner. On je naglasio da su borci Ministarstva odbrane i Rosgvardije Čečenske republike već stigli u zonu napetosti. Kadirov je poručio da potpuno podržava svaku reč predsjednika Rusije Vladimira Putina. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.